Ulaskom u mrežu COVID bolnica, opšte bolnice Pirot zbrinjava pacijente sa područja Pirotskog okruga potvrđene na koronavirus. Ova zdravstvena ustanova ima sve uslove za zbrinjavanje takvih pacijenata, a same porodice mogu lakše doći do informacija, kaže za televiziju Pirot direktor dr. Goran Petrović. Od 25. novembra nijedan pacijent potvrđen na koronavirus nije poslat u Niški klinički centar, što je bio slučaj do sada. Prednost ulaska u COVID bolnicu je samo za pacijente Pirota i Pirotskog okruga, što neće biti upućivani svi oni koji su pozitivni u klinički centar Niš, kao što je bio slučaj do sada, neće biti upućivani u privremene bolnice na Čajru i u Niškoj banji kao u ranijem periodu. Naime, od 25. novembra mi u Niš klinički centar Niš nismo poslali ni jednog pacijenta, svi su pacijenti naši ovde na lečenju u našoj bolnici. Trenutno imamo 45 pacijenata, 30 je pozitivnih pacijenata na COVID, što je potvrđeno PCR metodama i brzim antigenim, 10 pacijenata je negativno na datim nalazima i za 5 pacijenata su nalazi u toku. Od hospitalizovanih pacijenata 27 je na kiseoniku, kaže Petrović. Za zbrinjavanje pacijenata obolelih od koronavirusa bolnica je pripremila 150 kreveta, dok je 50 kreveta u rezervi, ističe Petrović i dodaje da će se od potreba pacijenata i pritiska otvarati jedinice počev od 4. sprata pa naniže. U sklopu COVID bolnice mi smo napravili uz dogovor sa i kontrolu Zavoda za javno zdravlje, koji je naš nadležni zavod, crvenu i zelenu zonu. Crvena zona je na 4. spratu gde ćemo imati 5 jedinica, na 3. spratu 4 jedinica i na 2. spratu 2 jedinice. Petrović napominje da bolnica ima medicinski kadar da odgovori novonastaloj situaciji pored činjenice da među zaposlenima ima zaraženih koronavirusom. Trenutno u opštoj bolnici Pirot imamo 16 pozitivnih radnika i imamo 5 radnika u izolaciji zbog kontakta. 3 lekara su u kliničkom centru Niš, jedan infektolog koji se nama vraća 4. decembra u dogovoru sa profesorom Vrbićem, direktorom infektivne klinike. Za sada će u Nišu ostati naša 3 lekara, 2 anestezijologa i 1 anestezijolog na specijalizaciji, a mi smo juče vratili sve naše specijalizante iz kliničkog centra Niš da pomognu našim kolegama ovde koji su sada na prvoj liniji. Svi građani Pirotskog okruga koji imaju zakazane preglede u opštoj bolnici Pirot moći će da ostvare to svoje pravo, bez obzira što je bolnica ušla u mrežu COVID bolnica. Jedino što se menja to je što neće biti termina za zakazivanje pacijenata, znači klasični kontrolni pregledi i pregledi po zakazivanju za potrebe neće biti. Zelena zona je podeljena na internistički i hiruški sektor za hiruške, odnosno internističke pacijente i dalje sve funkcioniše kao i do sada. Znači svaki pacijent koji ima bilo kakve tegobe javlja se domu zdravlja u Tijabarskoj ambulanti sada na osnovu mišljenja lekara i na osnovu mišljenja lekara hitne službe koji rade po pozivu, pacijenti su upućeni u opštoj bolnici Pirot. Služba za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja radi uobičajenim načinom. Poliklinički deo sve ambulante rade, zbrinjavaće se pacijenti koji imaju za sada zakazane termine i zbrinjavaće se pacijenti sa prioritetnim uputima. Pacijenti sa sumnjom na COVID dolaze u ATD ambulantu gde se procenjuje da li će biti hospitalizovani ili ne.